Prvi upisni krug je iza nas. Kako je stanje upisa u srednjoj školi Dental Centar Marušić? Pa prilično smo zadovoljni dosadašnjim odazivom i upisom učenika u naše programe. Moram naglasiti da je ostalo svega nekoliko mjesta u programima po kojima je naša škola je prepoznata, a to su dentalni tehničar i fizioterapeutski tehničar. Koja sve zanimanja i programe nudite u vašoj školi? Privatna smo škola s dugogodišnjim iskustvom i nudimo programe, znači tri strukovna zanimanja i jedan opći program. Dva strukovna zanimanja vezana za dentalne tehničare i fizioterapeutske tehničare su najprepoznatija i prema nekakvim analizama europskog tržišta kotiraju na trećem, odnosno sedmom mjestu traženosti, dok je novina ove godine dentalni asistent i jedan opći program gimnazije. Kakva je perspektiva vaših učenika po završetku srednje škole? Dakle, perspektiva je raznolika. Učenici nakon završene srednje škole nastavljaju daljnje obrazovanje, bilo na visokim školama ili sveučilištima, ili pak mogu nastaviti, odnosno otvoriti vlastiti obrt. Moram naglasiti da su dentalni tehničari i fizioterapeutski tehničari među najtraženijim zanimanjima i upravo oni nakon završene srednje škole imaju perspektive na europskim tržištima na trećem, odnosno sedmom mjestu traženosti i zapošljivosti. Kakvi su uvjeti u vašoj školi, odnosno kolika je opremljenost vaše škole? Pošto se radi o privatnoj školi, moram kazati da ulažemo u materijalne i tehničke uvjete za samo kvalitetu i održavanje nastave. Naši zubotehnički laboratorij i fizioterapeutski kabinet su izvrsno opremljeni upravo da bi učenicima pružili što kvalitetnije obrazovanje i da bi ih prilagodili zahtjevima europskog tržišta. Također, sve tehnologije koje su na europskom tržištu pokušavamo prilagoditi našim zanimanjima i tako učenik osposobiti za što bolji nastavak školovanja. Imate li iskustva, odnosno suradnje s nekim drugim ustanovama i kako to utječe na vaš rad? Pa, pošto se radi o dva zanimanja, dentalnog tehničara i fizioterapeutskog tehničara, znači svi naši učenici imaju mogućnost obavljanja strukovne prakse. Naši dentalni tehničari surađuju sa hrvatskim, ali i laboratorijima koji se nalaze u Europi. Tu moram naglasiti suradnju sa Vivadentom, Interdentom te Ivoklarom, gdje učenici obavljaju strukovnu praksu i sva znanja i vještine usvojene na nastavi zapravo mogu kroz te nove tehnologije još bolje usavršiti. Ista stvar je i sa fizioterapeutskim tehničarima koji svoju strukovnu praksu obavljaju u fizioterapeutskim poliklinikama. Tu moram spomenuti izvrsnu suradnju sa poliklinikom Tramfić, poliklinikom Jadran Korak kao i ustanovom Biokovka. Imate velika iskustva i velike rezultate i učinke u europskim projektima, pa se slobodno i pohvalite. Pa evo, naša škola je osvojila treći projekt Europske unije, to je internacionalizacija obrazovanja učenika srednje škole, Dental Centar Marušić. Naglasak je na učenike dentalne tehničare, odnosno sadašnje učenike drugih i trećih razreda, koji će iduću školsku godinu obavljati strukovnu praksu u laboratorijima u Frankfurtu, Njemačkoj i tako sva naučena, moreć, znanja i vještine u školi usavršiti s novim tehnologijama i naravno sve to ponovno donijeti u školu i na naše tržište rada. I evo za kraj da zaokružimo ovaj razgovor, možda da ponovimo gdje je još ostalo mjesta. Pa evo, u srednjoj školi Dental Centar Marušić, privatna škola najstarija s dugogodišnjim iskustvom. Ove godine smo obilježili 20. obljetnicu postojanja. Zapravo nudi mjesta u dentalnim tehničarima i fizioterapeutskim tehničarima, pa svi oni koji nisu uspjeli upisati se u prvom krugu, pozivamo ih da dođu i da se upišu u srednju školu Dental Centar Marušić.